Pomoć socijalno ugroženim kategorijama mnogo znači, a posebno u vrijeme pandemije koronavirusa kada je pogođena socijalno ranjiva populacija. Prehrambeno-higijenske pakete korisnici će dobijati 3 mjeseca, za što su obezbjeđena sredstva u iznosu od 22.600 konvertibilnih maraka. Pa meni bi značilo puno, pošto sam sama socijalni slučaj, nije nikakva primanja, sama živim. Sve što mi se dane, ja se zahvaljujem. Hvala dobrim ljudima za ovu pomoć, a i korisno vi što stvarno redamo što smo na selu. Hvala još jedan put, eto, ne znam šta. 4 imam, 4, 2 sina i muža. Živam na selu i tako, mnogo nam znači. Mama je bolesna, jedva se pokreće. Mnogo zahvaljujem predsjedniku opštine, svima udruženjima na ovu pomoć. Sredstva je obezbijedio Caritas Švajcarske, a nabavku i distribuciju pomoći provela je opština Višegrad. Projekat je zamišljen tako da će korisnici dobijati humanitarne pakete 3 mjeseca. Ovo je prva podjela paketa, znači naredna 2 mjeseca će dobiju još po 2 paketa. Mi smo u saradnji sa Centrom socijalni rad, sa savjetima mjesnih zajednica i udruženja izabrali ovih 119 znači, korisnika. Ovi paketi su raspoređeni vrijednosno, znači oni su ajde strukturno isti, međutim vrijednosno i količinski su različiti u zavisnosti od broja članova domaćinstava. U opštini Višegrad ukupno je podržano 119 domaćinstava, od čega 103 mjeseca, a dodatno još 19 domaćinstava pomoć će dobijati 2 mjeseca.